Poštovane predsjednice, dragi medije, dragi korisnici. Zadovoljstvo mi je što mogu da prisustvujem ovom momentu koji je značan za sve nas, a siguran sam najviše za vas, 27, jer danas potpisujete ugovor o donaciji sa organizacijom HELP, koji će vam omogućiti samo samozapošljavanje. Inače, za 15 godina rada u Srbiju, HELP je pružio pomoć izbjeglim, raseljenim i socijalno ugroženim licima, kao i brojnim ustanovama i institucijama. Naše aktivnosti potešli su brojni članovi međunarodne donatorske zajednice. Ukupan broj potešenih mikro i malih biznisa u Srbiji u ovom momentu iznosi gotovo 5.000, a pored toga pomogli smo i razvoj 24 kooperativa. Također, uz financijsku podršku Europske unije i Nemačke vlade izgradili smo 550 stambenih jedinica i time značajno pomogli sa bavljenje kolektivnih centara. Saradnja sa opštinom Pirot traje još od 2002. kada smo u okviru distribucije energenata sa kolektivnim centrom Srbije tu istu pomoć pripremali i u kolektivnim centrom Pirot, kao i jedinski i prehrambene preko centara za socijalni rad sa socijalno ugroženo stanovništvo. Projekte koje smo zajednički sprovodili u Pirotu financijali su Nemačka vlada i ambasada Kraljevine Holandije. Naravno, za nas je posebno važno u Češkoj opštini Pirot, ob financijsku i u svakom drugom pogledu, jer zahvaljujući jako dobroj saradnji opštine i HELP-a, uspjeli smo da zajedno pružimo podršku ekonomskom razvoju, kao i da doprinesemo smanjenju siromaštva u vašoj opštini. Ovom prilikom se također zahvaljujem opštini Pirot i gospođi Vasiću. Posebno i nadam se da ćemo zajedno snagama nastaviti da doprinosimo budućem razvoju vaše zajednice. Hvala.